prvi bit će čovjek čije ime nosi jedna nebeska planeta. To je naš čovjek. Ivo Andrić je nosilac Nobelove nagrade. Srbin! Miloš Trijanski je čovjek koji nosi srpsko ime i pravoslavne je vjere. Bodirov je jedan od najboljih košarkaša svih vremena. Naš je čovjek. Ima li nešto što je ulazilo u veliki svijet da mi nemamo? Nema! Emire, Srbire! 17. februar je dan iza koga bi trebalo da krene 18. Međutim, o broj 18 će morati da začeka. Treba da se napravi novo brojanje, novi kalendar. Taj kalendar će čekati do novog 17. Kosovo ne bude ponovo slobodno. Svaka reč, svaki postupak je danas težak. Ako na brzinu pojedemo događaje koji su nas doveli na ovo mjesto, vidjet ćemo da smo u posljednjih 20 godina. Prvo, bili dovedeni do dokaza da smo genocidni narod, ali ni to ne uspjelo. Clintonova administracija je pokazala Beograd i Kosovo. Pa je odamo otišlo stotine hiljada naših ljudi. Prije toga ista administracija je pravila superviziju istjerivanja hrvatskih Srba iz Knina i Kninske krajine. Pa smo onda ušli u demokratiju, vjerovatno najpravičniju u svijetu, gdje smo isporučili svog predsjednika, a onda su nam ubili premijera. Sve smo vidjeli da ta ulaznica koju su naučnici i sportisti i drugi obezbijedili da je ispunimo, ali se ona nije ispunila. Svaki put kad smo učinili nešto što je nas traženo, trebalo je da idemo dublje i dublje. Čekamo da se broj 17 pomjeri prema broju 18. Da Kosovo bude ponovo slobodno i da bude naše.